Poštovane sugrađanke i sugrađani, pred nama su dva najvažnija historijska datuma za grad Sarajevo. 5. april, dan obilježavanja opsade Sarajeva od 1992. do 1995. godine i 6. april, dan grada Sarajeva. Oba datuma istinski su pečat i svjetski simbol mira, života i nesalomljivog sarajevskog duha. Ove godine u vanrednim okolnostima prvi put zvanično obilježavamo 5. april kao dan opsade. Zbog pandemije koronavirusa bili smo primorani prilagoditi program trenutnim okolnostima. Jutro sam sa predsjedavajućim gradskog vijeća dr. Igor Gavrićem položio ljiljane na spomen obilježje poštujući naredbe nadležnih tijela. Međutim, naš dug i obaveza prema ovom gradu, prema žrtvama i braniteljima i prema građanima koji su živjeli pod opsadom jeste da, uprkos svemu dostojanstveno, obilježimo 1425 dana opsade. Nikada ne smijemo izgubiti iz vida činjenicu da je Sarajevo preživjelo i pobijedilo najdužu i najtežu opsadu u historiji ratovanja, tokom koje je ubijeno više od 11.000 naših sugrađana, od čega 1601 dijete. Danas, kada je cijeli svijet, pa i grad Sarajevo, ponovo pod svojevrsnom opsadom i prijetnjom od pandemije, naš duh, naša snaga i naš opstanak ponovo su pred velikim izazovom. Pozivam vas da uz jednaku odgovornost, strpljivost, duhovnu snagu i kreativnost koja nas je krasila i tokom opsade savladamo i ovu opasnost. Naš odgovor na ovu krizu i posljedice koje će uslijediti mora biti snažan, koordiniran i sistemski. Vaš doprinos toj borbi, poštovani sugrađani, opet je od vitalnog značaja. Na dan grada Sarajeva, 6. aprila svake godine, slavimo slobodu, mir i život. I ovaj put ćemo to učiniti, ali u svojim srcima i u svojim domovima. Pobjede koje glavni grad Bosne i Hercegovine obilježava 5. i 6. aprila snažna su poruka cijelom svijetu. Da se i najteže krize i najveći izazovi mogu prevladati, a da se sačuva dostojanstvo, ljudskost, multikultura i suživot. Sve ono što Sarajevo jeste. Samo na tim temeljima možemo graditi budućnost. Građanima čestitam Dan grada Sarajeva sa porukom Ostanite kući. Thank you.